Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Juče oko 17 časova izbio je požar na gradskoj deponiji u Staroj Pazovi. Za kratko vreme vatrena stihija zahvatila je dobar deo površine deponije. Gašenje požara trajalo je gotovo 12 sati, od pola šest uveče do šest sati ujutru, a u pomoć združenim snagama koje su učinili vatrogasna jedinica Stara Pazova i javna komunalna preduzeća Čistoća i vodovod i kanalizacija Stara Pazova pristigli su i vatrogasci iz Inđije i Rume. Požar je u potpunosti ugašen, a zgarište je kompletno sanirano. Na teren su izašli i ekološki inspektori. Iako vetar nije naneo dim ni na jedno naselje direktno, preduzete su sve mere predostrožnosti i obaveštene sve relevantne republičke institucije, saopšteno je iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Kako radio televizija Stara Pazova saznaje, postoje indicije da je požar podmetnut i zato su nadležnim organima podnete krivične prijave protiv NN lica. Portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić najavila je da će predsednici Srbije i Kosova Aleksandar Vučić i Hašim Tačim sutra u Briselu razmeniti mišljenje o nastavku dijaloga o normalizaciji odnosa, imajući u vidu dogovor iz jula o početku priprema nove faze dijaloga. Domaćin ovog neformalnog sastanka Vučića i Tačija biće visoka predstavnica Federika Mogherini. Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović izjavila je danas da je izdvojeno 130 miliona dinara bespovratnih sredstava za projekte populacione politike, od čega je za 7 opština izdvojeno 55 miliona dinara. Đukić-Dejanović sastala se u Nišu sa predstavnicima opština iz Južne i Istočne Srbije u kojima se sprovodi projekat testiranja mera populacione politike, a istakla je da sama bespovratna sredstva neće dati veliki rezultat ako sve institucije i svi građani ne ulože napor. Ako učešće penzija u bruto domaćem proizvodu bude ispod 11%, mesečna primanja penzionera će se od sledeće godine usklađivati dva puta godišnje, potvrđuju za politiku u Ministarstvu rada. Tako bi 1,7 miliona penzionera u Srbiji od 1. aprila 2018. moglo ponovo da računa na usklađivanje penzija s rastom cena na malo i delom rasta bruto domaćeg proizvoda dva puta godišnje. U tehničkoj školi u Staroj Pazovi danas je organizovan svečani prijem učenika prvih razreda. Deo školskog tima im je poželeo dobrodošlicu u ustanovu u kojoj će od sadašnjih 15-godišnjaka postati odrasli ljudi uz pomoć nastavnika, ali i socijalnih partnera škole. Predstavnici Crvenog krsta, Doma zdravlja, Centra za socijalni rad, Nacionalne službe za zapošljavanje i Centra za kulturu Stara Pazova predstavili su svoje institucije objasnivši kakvu pomoć savete i programe nude kako bi srednjoškolsko obrazovanje bilo što lakše i zanimljivije, a zatim su sadašnji prvaci imali i prvi čas sa svojim odeljenskim starešinama. U prvom razredu biće 150 učenika koji su raspoređeni u 5 odeljenja i 6 zanimanja. U naselju Banovci Dunav otvorena je škola baleta. Ovo je prva baletska škola u Staropazovačkoj opštini i radi u okviru baletskog udruženja Adagio NB. Opremanje prostorija škole finansijski je pomogla opština Stara Pazova, a u novim prostorijama juče je održan i prvi javni čas. Tom prilikom udruženje je opštini Stara Pazova uručilo zahvalnicu. Zamenik predsednika opštine Milan Beara je shodno mogućnostima obećao i u buduće pomoć ovoj školi baleta. Vaterpolo reprezentacija Srbije osvojila je zlatnu medalju na univerzijadi u kineskom Tajpehu pobedom u finalu nad Rusijom sa 15:4. Ekipa Dejana Savića ostvarila je pobede u svih 7 utakmica na univerzitetskim igrama i na dominantan način došla do prvog mesta. Do kraja nedelje sunčano i toplo sa temperaturama iznad proseka. Već početkom naredne nedelje osveženje sa kišom. Jutarnja temperatura sutra 14, dnevna 31 stepen. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijetno večer.